Svoje učešće na takmičenju za najbolju čorbu od limske ribe do sada je prijavilo čak 25 ekipa, za koje će organizatorke obezbediti suncobrane i stolove, kao i promomaterijal u vidu majica, kapa i kecelja. Ako vreme bude dozvoljavalo, naš neki plan je da se paraglajder spusti sa zastavom limskih darova i to bi nekako bilo zvanično otvaranje. U večernjim satima je planiran koktel svečani za sve ustanove i sponzore koji su doprinuli i pomogli da se ova manifestacija uopšte održi. Za 9. jul, petak, planirano je na letnjoj sceni muzeja gostovanje profesora enologa Slobodana Jovića i to će biti veče vina i vinske poezije. Vinski prijatelj limskih darova te večer je vinarija Despotika. Memorijalni turnir Lale Moračanin održat će se od 9. do 10. jula. Prijavljeno je nekih 20 ekipa i takmičit će se u ženskoj, muškoj i miks kategoriji. Subota je glavni dan, tu je planirano održavanje, kao što smo i rekli, finala turnira u beach voleju, kao i takmičenje u spremanju limskog kotlića. Od 12 do 15 časova bit će zauzimanje mesta prijavljenih ekipa, posle toga sledi takmičenje u kotliću, a u 20 časova je proglašenje pobednika svih takmičenja kao i biranje najboljeg zeta i najbolje snajke. Posle toga sledi vatromet kao i kulturno-zabavni program uz pljevaljske tamburaše. Učešće su najavili i đaci smera Kuvar iz ekonomsko-trgovinske škole, koji će svim posetiocima deliti besplatnu riblju čorbu. Kada je u pitanju izbor za najbolju snajku iz zeta, do sada je prispelo po 5 prijava. Biramo najbolji kotlić, prvo, drugo i treće mesto i također biramo i najgoru čorbu, ekipa koja ima najmaštovitije ime i ekipa koja će imati najbolju atmosferu na samom takmičenju. Za najboljeg zeta i najbolju snajku idu zahvalnice i naravno ako budemo još imali neka iznenađenja to ćete videti. A što se tiče najboljeg kotlića, prva nagrada je 20.000 dinara za ekipu. Na osnovu velike zainteresovanosti takmičara, organizatorke očekuju i veliku posećenost same manifestacije. Pozivamo sve građane da nam se pridruže na levoj obali Lima i da počnemo da stvaramo nove uspomene i da počnemo novih 10 godina limskih darova. Sadržaj će biti jako bogat, svima će biti zanimljivo. Predlažem da se spustimo do reke i budemo svi na jednom mestu kao nekad. Siđi do reke. O najboljoj čorbi odlučivaće tročlani žiri, a nagradu za najboljeg zeta, odnosno snajku, poneće oni koji su najviše javno hvalili Prijepolje, doprineli njegovom boljitku na neki način, a cenit će se i koliko često dolaze u naš grad. Sredstva za organizaciju ove manifestacije obezbedilo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija uz podršku lokalne samouprave i brojnih donatora.